Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Ja sam Katarina Lakićević. Poseta nemačke kancelarke Angele Merkel Beogradu prva posle 4 godine važi za signal podrške Srbiji. Zemlji kandidata za Evropsku uniju pišu nemački mediji o ovoj poseti. Ističu da je srpski premijer Aleksandar Vučić dobio pohvale za svoju politiku i da se, kada je reč o Srbiji, ukupno radi o napretku. Angela Merkel je u Beogradu potvrdila srpskom premijeru da skoro sve radi ispravno, čak i pri škakljivim pregovorima sa bivšom srpskom provincijom Kosovo, čiju nezavisnost Beograd nije priznao. Skupština opštine Stara Pazova sutra bi trebalo da usvoji odluku o rebalansu budžeta opštine za ovu godinu, kojom je utvrđen ukupan obim budžeta od 3 milijarde 44 miliona 226.000 dinara. Poslednjim rebalansom od 2. aprila ukupan obim budžeta iznosio je 2 milijarde 976 miliona 718.000 dinara. Skupština će na dnevnom redu imati i izmene i dopune programa poslovanja Direkcije za izgradnju. Odluku o sprovođenju konkursa za imenovanje direktora javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, kao i dopunu odluke o regresiranju troškova prevoza učenika i studenata. Opština Stara Pazova unazad 3 godine radi na tome da se između Nove Pazove i Starih Banovaca izgradi petlja sa isključenjem na autoput E75, čime bi se privukao još veći broj stranih investitora, a onim kompanijama koje već posluju na teritoriji opštine, ovim bi se poboljšali uslovi rada, istakao u izjavi za radioteleviziju Stara Pazova direktor Direkcije za izgradnju Nedeljko Kovačević. Reviziona komisija Ministarstva građevine dala je saglasnost na idejni projekat izgradnje petlje sa isključenjem na autoput između Starih Banovaca i Nove Pazove. Posle overavanja projekta, dokumentacija se nosi u Puteve Srbije, a nakon toga se očekuje raspisivanje tendera, dodao je direktor Direkcije Nedeljko Kovačević. Izgradnja petlje je od krucijalnog značaja ne samo za privredu, nego i za same građane, jer će se olakšati saobraćajna komunikacija sa 2 velika grada. Ovo je samo jedan od poteza opštine Stara Pazova i Direkcije za izgradnju, koji potvrđuje činjenicu da se nalazi na vrhu lestvice privredno razvijenih opština u Srbiji. Pored pružanja zdravstvenih usluga u Staropazovačkom domu zdravlja, velika pažnja se poklanja stručnom usavršavanju i kontinuiranoj edukaciji zaposlenih. Doktorka Jasmina Bursac, specijalista radiologije, vratila se sa 3-mesečne edukacije iz oblasti mamografije i ultrazvučne dijagnostike dojke i već uveliko radi sa pacijentima, rekao je za radioteleviziju Stara Pazova direktor dr. Aleksandar Omerović. Istakavši da doktorka Bursać sada radi kompletnu i celokupnu radiološku dijagnostiku, radiološke i ultrazvučne preglede, preventivne preglede, screening i dijagnostičku mamografiju dojke. Tokom posljednjih nekoliko dana, zbog visokih skorotropskih temperatura i većeg rada klima uređaja, potrošnja električne energije na teritoriji koju snabdeva Elektroprivreda Srbije iz dana u dan je sve veća. U toku jučerašnjeg dana potrošeno je oko 89 miliona kilovat časova. Sistem Elektroprivrede Srbije stabilno i pouzdano snabdeva građane i privredu i nema poteškoća ni u proizvodnji, a ni u distribuciji električne energije. Ovogodišnji rod pšenice, čija je žetva u jeku, bit će prosečan i iznosit će 2,3 miliona tona, a kvalitet zrna je odličan, izjavila je danas ministarka poljoprivrede Snežana Bogosavljević-Bošković. Ona je pozvala poljoprivrednike koji su u mogućnosti da sačekaju sa prodajom pšenice do septembra, jer se očekuju da će tada doći do povećanja cene te žitarice. Procene su i da će više od 40% ukupnog prinosa moći da bude izvezeno. Vreme sutra pretežno sunčano i svežije, samo se tokom jutra očekuje promenljivo oblačno sa slabom kišom. Duvaće umeren do pojačan severozapadni vetar uveče u slabljenju. Minimalna temperatura 17, a najviša dnevna 25 stepeni Celzijusa. Bilo bi to sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i doviđenja.